Jedna od čestih dilema kada je u pitanju davanje zekijata jeste kome i kada dati zekijat. Allah Želešanu kuranskom ajetom sure Teube naređuje Muhammedu sallallahu alaihi wasallam da ubire zekijat kada kaže Bismillahirrahmanirrahim, uzmi od dobara njihovi zekijat da ih njime očistiš i blagoslovljenim učiniš. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ovom naredbom je prikupio zekijat, čak što više neki od ashaba je ovlastio da u njegovo ime prikupljaju zekijat. Takav je primjer sa ashabom Muazom ibn Džebelom radijallahu anhu kada je poslat kao poslanikov i zaslanik u Jemen da između ostalog i prikuplja zekijat. Nakon smrti poslanika na čelo islamske države dolazi Ebu Bekr radijallahu anhu koji je prikupljao zekijat u Bejtul Mal i koji je naišao na problem da su određeni broj plemena odbili davati zekijat pod izgovorom da je zekijat individualna i lična obaveza poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovom smrću prestaje obaveza davanja zekijata. Odgovor Ebu Bekra radijallahu anhu je taj da svako onaj ko odbije dati jedno braoće na ime zekijata u fond Bejtul Mal da će mu Ebu Bekr objaviti rat. Dolaskom Omer radijallahu anhu na čelo islamske države, islamska država se širi i sredstva od zekijata postaju puno veća i Omer radijallahu anhu zajedno sa sahabima dogovara da u novim pokrajinama islamske države osnuje blagajne i na čelo tih blagajna postavi ashabe koji će voditi brigu o prikupljanju i distribuciji zekijata, koji su višak zekijata vraćali u fond Bejtul Mala u Medinu. Ako analiziramo ovaj kuranski ajet i postupke poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i ashaba Ebu Bekra i Omara radijallahu anhuma, dolazimo do zaključka da se zekijat prikupljao i dijelio organizirano kroz instituciju tadašnje vlasti i nikako se zekijat nije dijelio lično, individualno iz ruke davaoca zekijata u ruke oni koji primaju zekijat. U prilog ovom zaključku o tvrdnji jeste i kuranski ajet sure Teube u kojem Allah Đelešanu nabraja kategorije koje imaju pravo da prime zekijat i u tom kuranskom ajetu Allah Đelešanu kada nabraja odmah nakon što spominje siromahe i nevoljnike, spominje treću kategoriju da zekijat pripada onima koji se kupljaju zekijat. Ovim kuranskim ajetom i ovom kategorijom Allah Đelešanu dozvoljava da svaka islamska država, islamska vlast ima radnike, institucije, fondove koji će se brinuti o skupljanju zekijata, skladištenju zekijata, inventure zekijata i same raspodjele zekijata. Postavlja se pitanje koji je smisao spominjanja ove kategorije u kuranskom ajetu koja govori o raspodjeli zekijata ako se zekijat daje iz ruku obaveznika zekijata u ruku oni koji primaju zekijat. Afirmirajući praksu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem organiziranja i prikupljanja zekijata kroz institucije Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini jedina institucija koja ima pravo da prikuplja i dijeli zekijat unutar Bosne i Hercegovine. Podsjećam također na fetvu našeg poglavara Rais Uleme koji obavezuje sve muslimane i muslimanke na području djelovanja naše islamske zajednice da su dužni dati zekijat u fond Bejtul Mal islamske zajednice. Molim Allah Đelešanu da nam da svaki hajr.